Inicijativa da se Sevdalinka kao najpoznatija bosanska pjesma uvrsti na UNESCO-vu listu za zaštitu kulturnog i nematerijalnog nasljeđa pokrenuta je iz Tuzle. Iako je proces nominacije započet prije godinu dana, mnogo koraka koji su značajni u proceduri nominacije je već napravljeno. Dugo je vrijeme iza Sevdalinke i nadamo se dugo vrijeme ispred Sevdalinke. Ono što jeste važno jeste da Bosna i Hercegovina otkriva i njeguje svoju kulturnu baštinu, kulturno nasljeđe, kako materijalno, tako i nematerijalno, da ga pokaže vlastitima sebi, ali da ga pokaže svijetu. Konferencija je također povod za najavu festivala Sevdalinko u srcu te nosim, koji ove godine obilježava 10. godišnicu. Udruženje muzičkih umjetnika u saradnji sa Vesnom Isabegović etnologijom Muzeja Istočne Bosne pokrenulo je ovu inicijativu, a na ovaj način posebno mladima žele približiti Sevdalinku te i dalje raditi na njenoj afirmaciji. Ovaj puta smo se odlučili na tu konferenciju upravo zbog značaja i nominacije Sevdalinke. Tako da je udruženje, pored knjiga koje izdaje, pored interpretacije, pored edukacije sa mladima, mi smo imali potrebu za ovom konferencijom. Koliko je Sevdalinka značajna, govori i činjenica da se u zaštitu ovog, kako kažu, nematerijalnog blaga, uključila i vlada Tuzlanskog kantona. I vlada Tuzlanskog kantona, kao i ministarstvo, kao i turistička zajednica, smo svi uključeni da bi ovo nematerijalno blago, znači Bosne i Hercegovine, bilo uvršteno na UNESCO-vu listu. To je nešto što je prepoznatljivo i što će Bosna i Hercegovina imati, znači, svoj pečat na listi, na UNESCO-voj listi. Sevdalinku trebamo gajiti, jer to su pjesme koje se slušaju, a ne koje se gledaju. Sevdalinka predstavlja jedinstven narodni muzički izraz u Bosni i Hercegovini koji se može pohvaliti dugom i bogatom tradicijom. Sevdalinka je bosansko-hercegovačka gradska i narodna pjesma i popularna je širom jugoistočne Europe. Svojom strukturom Sevdalinke su vrlo složene pjesme, pune osjećaja, a tradicionalno se izvode sa dosta strasti i duševnosti.